Osnovna škola Sveti Sava je među 10 škola u Srbiji koje su najkvalitetnije sprovele obrazovanje na daljinu, ocenilo je Ministarstvo prosvete. Zato se u ovoj školi realizuje projekat Kvalitetno i pravedno obrazovanje na daljinu za sve učenike. Od 2016. godine osnovna škola Sveti Sava je u projektu sa Microsoftom, što učenicima i nastavnom kadru omogućava najbrže i najsavremenije sticanje znanja. Ministarstvo je prepoznalo našu školu kao jednu od škola koja je najkvalitetnije radilo obrazovanje na daljinu i mi smo jedna od 10 škola koja će u toku ove školske godine učestvovati u projektu Kvalitetno i pravedno obrazovanje na daljinu za sve učenike. Imaćemo niz pogodnosti, jedna od pogodnosti je dobijanje 40 do 50 tablet računara za učenike koji nemaju tehničkih uslova za pohađanje nastave na daljinu. Pirotska gimnazija je krajem prošle godine konkurisala kod Ministarstva prosvete i Ministarstva telekomunikacija za realizaciju projekta Povezane škole. Radi se o umrežavanju škola i uvođenju Amres mreže. Uzete su u obzir i očekivane promjene u brzini povezivanja komunikacijonih uređaja u narednih 5 do 10 godina, tako da ćemo imati jako kvalitetnu opremu i u toku je formiranje i trećeg kabineta za informatiku, budući da smo ove godine upisali još jednu generaciju, odnosno sad imamo 3 odeljenja informatičkog smera. Oni se obavezno dele u grupe za časove vežbi, tako da nam je potreban još jedan kabinet za informatiku. Pirotske škole redovno konkurišu kod nadležnih ministarstava za realizaciju projekata. Godišnje svaka škola iz Pirota realizuje bar jedan projekat, čime se osavremenjuje oprema, usavršava nastavni kadar i povećava se nivo kvaliteta nastave.